ispunjavanje volje Božje neka bude, dakle, cilj svih naših želja, dela, razmišljanja i uzdaha. Kazujmo stalno, Gospode, kako si blagoslovio, tako si učinio, jer to je mir koji prevazilazi svaki um. Filipljanima 4.7. Idite u život jednim putem, smirenjem, verujte u Boga, ljubite crkvu, težite poslušanju, stecite sebi dobro ime uz Hrista usled ovih vrenja i izmešanih shvatanja. Bićete slobodni samo kada budete s ljubavlju kročili ka onima koji vas mrze. Nosimo u srcu presvetu Bogomajku, kojoj ništa nije nemoguće, i sve neka bude s dobrim srcem. Starac Pajsije Ovlaru, manastir Jovanja Valjevo. Ispek srca svoga kazujem sva čudesa tvoja, radujem se i veselim o tebi, pevam imenu tvome višnji, pevam imenu tvome višnji. Neprijatelji se moji vratiše na trag, spotakoše se i nesta ih ispred lica Toga, jer si svršio sud moj i odbranio me. Seo si na presto sudio pravedni. Srdio si se na narode i ubio bezbožnika, ime si im satro do veka za svakda. Neprijatelju nesta mačeva sa svim, gradove ti si razvalio, pogibe spomen njihov. Ali Gospod uvek živi, spremio je za sud presto svoj. On će suditi vas i onome svetu, sudit će narodima pravo. Gospod je utočište u Bogome, utočište u nevolji. U tebe se uzdaju koji znaju ime tvoje, jer ne ostavljaš onih koji te traže, Gospode. Pojte Gospodu koji živi na Sionu, kazujte narodu dela njihova, jer On osvećuje krv, pamti je, ne zaboravlja jauke nevoljni. Smiluj se name, Gospode, pogledaj kako stradam od neprijatelja svojih,
ti koji me podižeš od vrata smrtnih. Da bih kazivao sve hvale tvoje, na vratima kćeri Sionove i slavio spasenje tvoje. Popadaše narodi u jamu koju su iskopali, u zamku koju su sami namestili. Uhvati se noga njihova. Poznaše Gospoda, on je sudio, udela ruku svojih, zaplete se bezbožnik. Vratit će se opakao bezbožnici, svi narodi koji zaboravljaju Boga, jer neće svakda biti zarobljen ubogi i nada nevoljnicima nikad neće poginuti. Ustani, Gospode, da se ne osili čovek i da prime narodi sud pred tobom. Pusti, Gospode, strah na njih, neka poznaju narodi da su ljudi. Ustani, Gospode, da se ne osili čovek i da prime narodi sud pred tobom. Pusti, Gospode, strah na njih, neka poznaju narodi da su ljudi. Neka poznaju narodi da su ljudi. Ispunjavanje volje Božije neka bude, dakle, cilj svih naših želja, dela, razmišljanja i uzdaha. Kazujmo stalno, Gospode, kako si blagoslovio, tako si učinio, jer to je mir koji prevazilazi svaki um. Filipljanima 4:7. Idite u život jednim putem, smirenjem, verujte u Boga, ljubite crkvu, težite poslušanju, stecite sebi dobro ime uz Hrista usled ovih vrenja i izmešanih shvatanja. Bićete slobodni samo kada budete s ljubavlju kročili ka onima koje vas mrze. Nosimo u srcu presvetu Bogomajku, kojoj ništa nije nemoguće, i sve neka bude s dobrim srcem. Starac Pajsije Olaru, manastir Jovanja, Valjevo.